Ambasadorica Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack organizovala je u Sarajevu prijemu čast Dana nezavisnosti SAD-a. Naglasila je da je u ovu zemlju došla odlučna pomoć Bosni i Hercegovini i njenim građanima. Američka ambasadorica je pred zvanicama iskoristila priliku da ih podsjeti na obaveze kojih se uglavnom ne pridržavaju, a to je rad za dobrobit svih građana Bosne i Hercegovine. Ako pogledamo preko ulice, vidjet ćemo Zemaljski muzej. Nevjerovatno sam ponosna jer smo ga zajedničkim radom u mojoj prvoj godini boravka ovdje ponovo otvorili i on će u narednim godinama biti od koristi građanima, učenicima i studentima u Bosni i Hercegovini. Uživam gledati kako djeca izlaze iz autobusa i staju u red pred muzej kako bi se upoznali sa svojom zajedničkom historijom i kulturom. Podsjetila je na aktivnosti ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini u proteklom periodu, te na podršku koju pružaju našoj zemlji. Posvećeni smo nastavku evropskog puta Bosne i Hercegovine i postavljanju temelja za još veći napredak u budućnosti. Što se tiče budućnosti, Sjedinjene Američke Države ostaju odlučne da i dalje budu pouzdan partner i prijatelj Bosni i Hercegovini, koja se suočava sa problemima savremenog svijeta, uključujući one koji se odnose na sigurnost i stabilnost. Izazovi jesu brojni, ali SAD će biti uz vas na svakoj dionici tog puta u godinama koje su pred nama. Osvrnula se i na izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, u koji su istakle zajedno uložili vrijeme i trud jer građani Bosne i Hercegovine zaslužuju funkcionalan izborni sistem i propisno formiranu vlast. It is time to drop nationalist rhetoric. Vrijeme je da se prestane sa nacionalističkom retorikom, spominjanjem bojkota i blokada i da se fokusira na jasne zahtjeve i potrebe građana Bosne i Hercegovine. Postoje praktična, konkretna rješenja, a jedini način da se provede izborna reforma je da politički lideri preuzmu odgovornost i pronađu snage i hrabrosti da donesu teške odluke i postignu kompromis. Mi, Evropska unija i naši partneri u međunarodnoj zajednici ćemo nastaviti pomagati sve dok se ne završi glasanje i ne formira vlast. Širom zemlje postoje ljudi koji žive i rade zajedno na zajedničkom cilju izgradnje društva harmonije i razumijevanja. Naš dug prema njima je da to pretočimo u stvarnost Bosne i Hercegovine. Na kraju svog govora ambasadorica SAD-a u Bosni i Hercegovini je naglasila da ostaju posvećeni saradnji kako bi Bosna i Hercegovina postala prosperitetna, tolerantna i pravedna država.